Iako je bilo gotovo izvesno da će se Radnički pripremati u Kragujevcu i čak bio određen raspored odigravanja kontrolnih mečeva, fudbaleri će deo priprema za novu sezonu obaviti na Zlatiboru, gde će boraviti do 26. jula. Kragujevački superligaš će na Zlatiboru odigrati nekoliko utakmica sa ekipama koje se tamo nalaze. Već za sredu zakazan je meč sa Metalcem iz Gornjeg Milanovca. Klub je produžio ugovor sa štoperom Tintorom na još dve godine, dok je vezista Lepović prešao u Jagodinu. Radnički su napustila 12 igrača, a na pragu odlaska su i desni bek Božović i golman Trifunović. Vaterpolisti Radničkog doživjeli su prvi poraz u južnoj grupi druge lige. Posle tri ubedljive pobede, Radnički izgubio gostima od konkurenta za visok plasman ekipe Kraljeva, rezultatom 17-10. U narednom petom kolu Radnički očekuje derbi na svom bazenu protiv Goča iz Vrnjačke Banje, koji je zabeležio sve pobede u dosadašnjem toku takmičenja. Atletičari Radničkog nisu uspeli da osvoje medalje na Balkanskom prvenstvu za mlađe junior u Beogradu. Marija Milutinović je zauzela peto mesto u skoku u dalj, dok je Milan Mladenović bio šesti u troskoku. Narednog vikenda u Turskoj će biti održano prvenstvo Balkana za seniore, na kome će nastupiti dvojica članova Radničkog, sprinter Aleksandar Stojanović i preponaš Aleksandar Milenković. Univerzitetsko prvenstvo sveta u basketu 3x3 biće završeno utorak na igralištu u Velikom parku. Takmičenje će početi u 19 sati, a posle finalnih mečeva u muškoj i ženskoj konkurenciji uslediće ceremonija zatvaranja šampionata, na kojoj će biti uručene medalje najuspešnijim ekipama.